Oba doma Parlamentarne skupštine BiH usvojila su po hitnoj proceduri zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama BiH. Time je BiH ispunila još jedan od 14 prioriteta u oblasti vladavine prava u procesu evropskih integracija. Ovaj zakon jedan je od ključnih uslova i za otvaranje pregovora za članstvo u Evropsku uniju. A šta će u praksi značiti njegova primjena, ovog jutra pojasniće zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao i lijepi pozdrav gledalcima RTVS. Na početku prošla su još dva zakona. Je li se ovim BiH bliža ka otvaranju pregovora sa Evropskom unijom? Pa trebalo bi biti da smo bliže. Zapravo Evropska komisija je ispostavila 14 prioriteta i 14 zahtjeva. Najveći dio tih zahtjeva usvajanjem ova dva zakona je usvojen. Doduše, ostalo je još da se usvoji zakon o sudu, izmjene i dopune izbornog zakona, dakle reforma izbornog zakonodavstva i zakon o Ustavnom sudu. Ja vjerujem da smo uradili dobar dio posla. Naše je da uradimo dakle, ono što jesu obaveze iz preporuka, a mi ga donesimo ocjenom, dakle to cijeni Evropska komisija. Mi se nadamo da će Bosna i Hercegovina dobiti datum za otpočinjanje pregovora i tada ulazimo u jednu novu eru razgovora, pregovora sa Evropskom komisijom na putu ka članstvu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Ne bi bilo dobro, mislim, da se ne odredi datum, da dobijemo neku odluku koju može tumačiti kako god ko hoće bez datuma, ali zapravo otvaranje pregovora sa datumom bi dalo jedan novi optimizam unutar Bosne i Hercegovine za stvaranje kompromisa na drugim izazovima, ali i za poticanje puta Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Dakle, ja vjerujem, mi očekujemo, ali odluka je na Evropskoj komisiji. Kada je riječ o zakonu o sprečavanju sukoba interesa, koje su novine u odnosu na stari zakon koji je donesen prije 20 godina? Šta će zapravo u praksi značiti njegova primjena? Naprimjer, ako ste vi imenovani ili izabrani za predstavnika u zajedničkim institucijama, da li to onda znači da ne možete imati, odnosno ne možete se baviti nekim privatnim djelatnostima? Mislim da je mnogo kontradiktornosti predstavljeno javnost kada je u pitanju ovaj zakon. Naravno da se radi o zakonu iz 14 prioriteta i dakle ocjenu o njegovom usklađenosti sa evropskim standardima daje i Evropska komisija. Dakle, mi imamo naznake da je to zakon koji je potpuno usaglašen, da što se tiče odredbi zakona, one su mnogo strožije prema izabranim zvaničnicima nego što su, recimo, odredbe zemalja članica Evropske unije, ali možda je to i dobro za Bosnu i Hercegovinu na evropskom putu da se pojačaju standardi i da se pojača odgovornost, jer zapravo u javnosti je od Daytona do danas, a tu je pomogla i dijelo međunarodna zajednica stvarane pretpostavke. Svi su političari lopovi, svi su korumpirani, svi su u sukobu interesa i dobro je da imamo jedan jasan, oštar zakon, što ovaj zakon u suštini i jeste. Prethodni zakon koji je nametnut od strane visokog predstavnika bio je najčešće dezavuisan od strane različitih politika i bile su ocjene da on nije zakon koji doprinosi borbi protiv korupcije, nego zapravo je on po svojoj genezi političkim konstrukcijama koruptivan. Dakle, prethodni zakon bila je Komisija za sprečavanje sukoba interesa koju su činili parlamentarci i delegati u Skupštini Bosne i Hercegovine i samim tim svi zahtjevi o primjeni zakona su doživjeli političku destrukciju prvo od te komisije, a onda odluke za sankcionisanje, oni koji su definisani da su uhvaćeni u korupciji, zapravo su opet još jednom dezavuisani kroz političke odluke Agencije za borbu protiv korupcije. Ta agencija nije mogla biti efikasna, donositi efikasne odluke ako ste imali komisiju koja je proizvod politike, dakle i vlasti i opozicije u parlamentarnoj skupštini. Za sada imamo jednu novinu gdje Komisija za sprečavanje sukoba interesa koju definiše član 18 stav 3 ovoga zakona se sastoji 7 članova, 2 plus 2 plus 2 plus 1, dakle po 2 iz svakog konstitutivnog naroda, 2 Srbina, 2 Bošnjaka, 2 Hrvata, 1 iz reda ostalih. Mnogo se polemiše u načinu donošenja odluka. Dakle, odluke se donose, dakle, bazične odluke se donose konsenzusom,
Ako nije moguće obezbijeti konsenzus, onda se donosi dvotrećinskom većinom. Ako nije moguće postići dvotrećinsku većinu, onda se donosi natpolovičnom većinom prisutni u komisiji. I to otvara različite dileme. Ali ova komisija radi kao sudsko vijeće. Dakle, to je prvostepena odluka i onaj na koga se odnosi da je definisan, da je dakle, izabrani zvaničnik za kojeg se utvrdi da ili se sumnja da je uhvaćen u korupciji, zapravo on možda se žali da se žali nadležnom sudu, dakle otvara se upravni postupak kao drugostepeni postupak, s tim da dok traje postupak odlaže se izvršenje kazne. Što znači da je obezbeđena dvostepenost i da niko tu ne može biti podložan i na tu političkoj osveti i tako dalje. I ono što je jako bitno, dakle, mislim da je potpuno obezbeđen mehanizam nepristrasnosti i ono što je jako bitno da članovi komisije ne mogu biti iz reda politički elita, političara, izabrani zvaničnika, to moraju biti profesionalci. Dakle, novina u načinu glasanja. Da, da, državni službenici i njihov mandat traje 5 godina, dakle, zahvata 2 izborna ciklusa, da bi se upravo spriječile manipulacije, uticaj, političke osvete i tako dalje. Ja mislim da je to dobro rješenje i da... Ali opozicija ne misli da je to dobro rješenje. Kritikuje SNSD, kažu da je izgubljeno entitetsko glasanje, da je izvršen prenos nadležnosti. Šta je onda ovdje istina? Ja mislim da ja bih volio da sam vidio predlog opozicije. Dakle, dobro bi bilo da opozicija ulazi u suštinu. Opozicija se ponaša manifestacijono u smislu da to predstavi kao prenos nadležnosti, ali nismo vidjeli koja su, apsolutno se ne radi o prenosu nadležnosti, jer postojeća komisija za koju sam rekao da je pravila političku destrukciju, učinila zakon neupotrebljivim, je donosila odluke koje su podrazumivale po jedan glas iz konstitutivnih naroda, ne iz entiteta, dakle iz konstitutivnih naroda. I tu su bili vlast i opozicija, pa je zakon bio blokiran. Ovdje se obezbeđuje prohodnost zakona bez prenosa nadležnosti. I dugo je, naravno, radna grupa se bavila različitim izazovima iz ovoga zakona. Ono što jako naglasio jeste da smo stavili na poziciji da se radi o zakonu o sprečavanju sukoba interesa u institucijama Bosne i Hercegovine, na nivou Bosne i Hercegovine. Dakle, entiteti, niži nivo i kantoni, i županije, kako i već zovu, će morati donositi svoje zakone koji će biti usklađeni naravno sa evropskim direktivama i evropskim standardima. Bilo je mnogo priča da je to zakon koji obuhvatio entitete. To bi u suštini bio prenos nadležnosti. Dakle, ovdje se radi samo o mogućnosti sukoba interesa onih koji su zaposleni u institucijama vlasti Bosne i Hercegovine. Ali nije teško biti vlast kad imate ovakvu opoziciju. Šta to znači? Pa znači da još i da ova opozicija nikada nije ulažila u srž, u suštinu problema. Ona je uvijek manifestacijona dizala galamo, a bez rješenja. I ono što meni govori da smo na dobrom putu jeste kada god naša opozicija glasa identično kao SDA, onda znajte da smo uradili dobar posao. Teško ko normalno može vjerovati da će SDA glasati protiv zakona ili biti uzdržana kao i naša opozicija ukoliko se radi o prenosu nadležnosti. Oni da mogu, oni bi sve nadležnosti prenijeli iz Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine. Dakle, urađen je dobar zakonski projekat, dosta strog, dosta rigorozan, ali mislim da na evropskom putu nam takav zakon upravo i treba. Tu je zakon i o državnoj službi. Kako to komentarišete? Pa i to je jedan od prioriteta vezano za izmišljanje Evropske komisije. Novina je da se tu traži da se obezbedi, dakle, da se formira registar državnih službenika, da to je reforma javne uprave, dakle, da se prati rad, angažman, da sve bude transparentno, napredovanje u službi i tako dalje, i to iziskuje i određena financijska sredstva i mislim da tu nije bilo problema da dođemo do takvog zakonskog rješenja. Ovo zakonsko rješenje trebalo je da bude usklađeno sa preporukama GRECO-a i sa preporukama Agencije za zaštitu ličnih podataka ili identifikacijnih dokumenata, što je učinjeno i mislim da je također ovo pomak u reformi javne uprave, a treba nam reformisana javna uprava jer nas čeka mnogo posla i mnogo izazova ukoliko se otvore pregovori sa Evropskom unijom, jer tada ćemo
imati priliku da razgovaramo sa kompetentnim ljudima, ekspertima iz Evropske komisije. Apropo njih moraju sjediti oni ljudi koji su eksperti iz Bosne i Hercegovine da bi se vodili pregovori, da oni ne bi trajali u nedogled kao što su trajali naši pregovori od Dejtona do danas. A šta je sa zakonom o sudovima? Sporno je mjesto apelacionog odjeljenja suda BiH. Republika Srpska insistira da bude u Banja Luci, međutim, trojka nije saglasna s tim. Shodno tome, zašto trojki smeta da upravo mjesto apelacionog odjeljenja suda BiH bude u Banja Luci, a ne smeta im da bude u istočnom Sarajevu? Šta je razlika? Pa ja mislim da vidite dobro, ali da pojasnim samo. Dakle, ovdje je mnogo bilo polemike hoće li Republika Srpska popustiti, hoće li Dodik popustiti, apropo da se radi o zakonu o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Ponovo ponavljam, na nivou Bosne i Hercegovine, jer je to otvarano u raspravi u okviru rasprave Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju zakon o sudu, što se tiče Republike Srpske SNZ, inače su ovi pregovori bili praćeni ocjenom da je Republika ta koja je destruktivna, Republika Srpska, da Milorad Dodik ne želi da pomogne, da se krećemo ka Evropskoj uniji, što je bila floskula, mantra i sve te maske sada lagano padaju. Trojka, kada je u pitanju zakon o sudu, je prerano etablirala svoj stav i ona nema toliku političku snagu da može da se bori sa rigidnim stavima stranke demokratske akcije. Ona umjesto da povuče taj potez, ona sada mora da se pravda. Što se nas tiče, ukoliko su spremni na kompromis, mi možemo i ove sedmice da imamo zakon o sudu gdje će apelacijono vijeće tog suda biti u Banja Luci. Jer, dakle, vi ste spremni, mislim, Republika Srpska. Da, Republika Srpska je spremna, ostaje još uvijek i mislim da bi to Brisel jako pozdravio i da bi to upravo bila taj okidaš da se donese datum o počinjanju pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. I mislim da jedan još od uslova jeste da se obezbedi usvajanje izmjena izbornog zakona. Evropska komisija insistira na integritetu izbornog procesa. Naravno, partneri u Bosni i Hercegovini HDZ s razlogom očekuje da riješi problem izbora i člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, jer oni tvrde, mislim da je javnost to prihvatila kao takvo i međunarodna javnost, da su oni prilikom izbora člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda bili diskriminirani u svim izbornim procesima do danas. I dobro bi također bilo da pregovarački timovi dođu do kompromisa. Mi čekamo, mi smo spremni na tu vrstu kompromisa. Dakle, ne stoji do Republike Srpske i mislim da je dobro da te mantre padaju. To je ono zapravo što žalosti i opoziciju u Sarajevu, ali nažalost i srpsku opoziciju u Republici Srpskoj. Oni bi rado stalno da vide Republiku Srpsku uzazidu, ćošku, ucijenjenu. Moramo ih razočarati i reći da smo ozbiljno radili, da te kompromise koje smo pravili nismo pravili na uštrb bilo koga, nego u skladu sa Ustavom i upravo sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Ne mogu da vjerujem da u prvoj fazi ne radi se o perfektnim zakonskim rješenjima. I ove zakone koje smo usvojili nisu bezgrešni zakone. Oni imaju svoje manjkavosti, ali u procesu pridruživanja, što budemo više stasali u tom demokratskom smislu, i ti zakoni će biti mijenjani. I zapravo, ako je sjedište apelacionog suda u Banja Luci, ne vidim šta se mijenja ukoliko je, recimo, u istočnom Sarajevu, Sokolcu ili Trebinju. Ako postoji koncenzus da bude na prostoru Republike Srpske, onda neka Republika Srpska odredi gdje će biti lokacija toga suda. Ja mislim da je to sasvim pošteno i dovoljan kompromis sa stanovišta Republike Srpske. Što mislite, hoće li se postići taj kompromis? Pa vrijeme za kompromis postoji. Postoji i spremnost, kažem, srpske, a i hrvatske strane. Koliko ja znam, dobro bi bilo da trojka smogne snage da donosi odluke bez... ona pravi zapravo kompromis sa HDZ-om i sa SNSD-om, a ne sa SDA-om. I trojka mora manifestaciono pokazati da čini većinu na nivou vlasti Bosne i Hercegovine. Ako čini većinu, mora se kretati kao kompromis. Oni kažu neće kompromis na štetu države. Nećemo ni mi. Hoćemo da spoštuje Dejtonski mirovni sporazum i ono što je u skladu s njim i sa Ustavom, mi smo uvijek dio toga kompromisa. Dakle, očekujem, nisu vrata zatvorena, još uvijek ima vremena. Postoje signali iz Brisela da bi nam to koristilo za određivanje datuma, jer još uvijek postoje zemlje članice
koje nisu spremne da se definiše datum otpočinjanja pregovora, nego da se da neko opšte, jedan opšti okvir u kojem su dakle pregovori otvoreni, ali bez datuma. Takvu priču imamo sa Turskom već 40-50 godina, takvu priču imamo s Makedonijom i mi ne bismo voljeli da budemo dalje pokusni kunići nemuštih odluka Brisela. Ali do nas je. I zato pozivam Trojku da još jednom razmisli da ovih dana timovi nastave sa radom. Mislim da je bilo korisno za sve da se postigne kompromis u Zakonu o sudu, Zakon o Ustavnom sudu gdje će se donijeti odluka. Upravo je to moje sljedeće pitanje. Hoće li biti u aprilu na stolu Zakon o Ustavnom sudu? Dokada će strane sudije u njemu da sjede? I da li uopšte možemo pregovarati sa Evropskom unijom ako u BiH postoje strane sudije i nelegitimni visoki predstavnik? Vidite da može, ali nije logično. Nismo kredibilni za članstvo u Evropskoj uniji. A kada ćemo postati logični? Pa kredibilni ćemo postati onog trenutka kad bude imali Zakon o Ustavnom sudu i kada u tom Ustavnom sudu ne bude stranaca koji će donositi odluke umjesto institucija. Dakle, svi su svjesni da je Ustavni sud nad institucija. On je nad vijeće ministara, on je nad parlament, on je alternativa OHR-u koliko se OHR zatvori. Dakle, ta pomagala koja nas putavaju nam ne trebaju. Ja mislim da ima dovoljno kredibilni sudija iz reda konstitutivnih naroda pa i ostali koji mogu sjesti na ta mjesta i donositi odluke koje su u skladu sa Ustavom. Dakle, kompetencije koje je Ustavni sud dosad pokazivao da mijenja ustavno-pravni poredak, a ne da donosi odluke u skladu sa ustavno-pravnim poredkom kakav je danas su, zapravo ono što nas u Republici Srpskoj plaši i stvara otpor prema Ustavnom sudu. Dakle, ukoliko žele da nema otpora, moramo, i mi smo jedina zemlja koja kani da bude članica Evropske unije, koja nema zakon o Ustavnom sudu. Da li je onda ovo sve moguće realizovati u martu? Kako su vaše očekivanja? Pa moguće je ukoliko svi politički odrastamo. Dakle, mi očekujemo da u političkom Sarajevu se pojave ljudi na političkom horizontu koji su spremni da donose odluke sa onima sa kojima žive u interesu građana Bosne i Hercegovine, ne u interesu različiti međunarodni adresa. Ja naravno nemam ništa protiv da međunarodne institucije pomažu Bosni i Hercegovini na njenom evropskom putu, ali imam protiv da donose odluke u ime Bosne i Hercegovine. To zapravo šalje poruku da mi nismo demokratski zrelo društvo, da sami upravljamo procesima, što je nonsens. Bošnjaci tobože iz straha drže se za tu međunarodnu ruku i dakle to pokazuje da ovo nije vođena zemlja, nego navođena zemlja. Oni kažu da, mogu strane sudije da idu onog dana kad postanemo članica Evropske unije, što je smiješno. Dakle, to je ono što stvara destrukciju, nepovjerenje unutar Bosne i Hercegovine, slabi Bosne i Hercegovine, mi to uporno ponavljamo. I dobro bi bilo da ovih dana sale u kojima se vode razgovori o otvorenim pitanjima budu pune. To nisu lake reforme, nema laganih rješenja. Biće i teških riječi, ali ako su one praćene sa namjerom da dođemo do cilja, to ništa nije sporno. I zato ja ovog trenutka pozivam i opoziciju da uđe u suštinu. Dobro bi bila da bude dio ovih rješenja, jer evropski put nije put samo koji treba da radi vlast, to je put kojim treba da korača i opozicija. I zato pozivam opoziciju iz Republike Srpske da bude dio rješenja, da prati stavove predstavnika Republike Srpske, a da ne prati stavove stranke demokratske akcije i da ih predstavlja tobože da su u interesu Republike Srpske. Mislim da smo to prozreli, vidjeli da to građani znaju i dobro bi bilo i da opozicija odraste. Hvala vam što ste ovog jutra bili naš gost i što ste sa nama razgovarali o usvojenim zakonima, a pritom i što smo analizirali evropski put BiH. Hvala vam.